Prvo pitanje za ministra unutrašnjih poslova. Dokle se stiglo sa istragom o ubistvu Olivera Ivanovića, s obzirom na to da je prošlo skoro 2 meseca, a da javnost nema apsolutno nikakve informacije o tome? Drugo pitanje za ministra prosvete, Mladena Šarčevića. Da li će nešto preduzeti u pogledu formiranja komisije koja će ispitati sve u vezi sa plagiranim doktoratom Siniše Malog, još uvek aktuelnog gradonačelnika, s obzirom na to da se ministarstvo umešalo u vezi sa izborom rektora na Univerzitetu u Kragujevcu i reagovalo, da li će nešto preduzeti i po ovom pitanju? Sledeće pitanje je za ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zorana Đorđevića. Da li je tačno da ste zadužili vašu pomoćnicu Biljanu Barošević da pritisne organizacije koje se bave unapređenjem položaja osoba sa invaliditetom da prikupljaju sigurne, ili kako ih vi zovete, kapilarne glasove za Srpsku naprednu stranku tokom izborne kampanje u Beogradu? Dakle, prema informacijama koje mi imamo, a koje smo dobili direktno od nekih osoba, te osobe su ucenjene time da neće biti finansirane od strane Ministarstva za rad u pogledu održavanja njihovih redovnih godišnjih programskih aktivnosti ako ne budu anketirale svoje članstvo, našle ljude koji će glasati za Srpsku naprednu stranku, a u prilog tome ide i da su morali da potpišu podršku javnih ličnosti koje su dale podršku Srpskoj naprednoj stranci na izborima u Beogradu, i samo su osobe sa invaliditetom potpisane kao funkcioneri ovih organizacija, dok su svi ostali potpisani sa svojim titulama i svojim zvanjima. U prilog ovoj tvrdnji ide i činjenica da se ove godine prvi put konkurs za finansiranje tih programskih aktivnosti nije raspisao krajem protekle godine u decembru, kako bi od januara ove organizacije dobile finansijska sredstva, već se konkurs raspisuje tokom izborne kampanje. Još uvek nijedna organizacija nije dobila finansiranje. Pretpostavljam da se čekalo da se vidi kakav će učinak biti. Dakle, da li Ministarstvo za rad ima veze sa ovim i šta ćete preduzeti po tom pitanju? Takođe, pitanje za ministra Đorđevića je koliko se osoba sa invaliditetom zaposlilo u 2017. godini, kakve kvalifikacije ove osobe imaju i na kakva radna mesta su zaposleni? Da li rade na otvorenom tržištu rada ili rade uglavnom po nekim centrima i pomenutim organizacijama koje se bave osobama sa invaliditetom, i koliki je budžet od penala koje poslodavci, odnosno biznis sektor plaća za svaku nezaposlenu osobu sa invaliditetom i na šta su te pare potrošene? Pitanje za ministra zdravlja Zlatibora Lončara. Da li je predviđeno prilikom izgradnje i rekonstrukcije Univerzitetske dečije klinike u Tiršovoj da se obezbedi i jedno odeljenje za odrasle pacijente koji se od malena leče u Tiršovoj, a koji su podvrgnuti najsloženijim hirurškim intervencijama i koji boluju od retkih bolesti, kojima zaista niko osim stručnih lekara koji rade u Tiršovoj ne može da pomogne? Ove osobe se i nakon navršenih 18 godina leče u Tiršovoj, ali sve zavisi od dobre volje lekara, koja svakako ne izostane, ali je proceduralno sve to veoma teško sprovesti. I dakle, moje pitanje još jednom je da li će se voditi računa da se obezbedi jedno odeljenje i za odrasle pacijente? I na kraju, opet pitanje za ministra Đorđevića i za predsednicu Narodne skupštine, gospođu Maju Gojković. Da li je tačno da je jedna od osoba koje su napale štand stranke Dosta je bilo i Dveri u Batajnici, Aleksandra Ljubojević, da li je ona zaposlena u Narodnoj skupštini i da li vrši funkciju direktorke Centra za podršku osobama koje su bile izložene trgovini ljudima, a centar se nalazi pri Ministarstvu za rad i zapošljavanje? Toliko od mene, hvala.